Zemun će po drugi put organizovati Teslin dan. Nakon prošlogodišnje uspješne proslave rođendana svetskog velikana, u gradu na Dunavu odlučili su da postanu svetski centar bar 10. jula, na dan kada je rođen Nikola Tesla. Prva sednica organizacionog odbora okupila je gotovo 50 poklonika velikog Teslinog dela. Akademici, univerzitetski profesori, naučnici, direktori institucija koje nose ime slavnog Srbina, slikari, vajari, književnici, pronalazači, modelari, svi će da budu uključeni u program obeležavanja Teslinog dana u Zemunu. Manifestacija Teslin dan će ove godine, 10. jula 2012. godine, okupiti veliki broj organizacija i pojedinaca koji žele da se priključe u promovisanju lika i dela Nikole Tesla. Između ostalih to su Muzej Nikole Tesla iz Beograda, Vazduhoplovna industrija Srbije, zatim Srpska kraljevska akademija nauka i umetnosti i brojni inovatori. Ove godine manifestacija Teslin dan, druga po redu, biće i međunarodnog karaktera. U pregovorima smo sa umetnicima, likovnim stvaralacima, inovatorima i državom Republikom Srpskom da budu ove godine i naši gosti na Teslinom danu. Pokrovitelj Teslinog dana je opština Zemun, a celodnevna manifestacija video linkom biće dostupna na tri kontinenta, gdje će se 10. jula obeležavati rođendan genija iz Smiljana. Jedan od medijskih sponzora biće naravno i RTV Nijagara. Iz Zemuna za televiziju Nijagara, Stevo Novaković.